Posetioci zovrte na Paliću od nedavno mogu u ovoj ustanovi da kupe poslastice kojima mogu da hrane ptice i biljojede, a pored toga u fotokućici mogu kreirati jedinstvenu fotografiju koju će poneti kao uspomenu na posetu Palićkom Zoovrtu. Zoo kućica locirana je nedaleko od volijere u kojoj se nalaze lavovi, a u njoj posetioci mogu da kupe poslastice za stanovnike zovrta. Naime, hranjanje životinja u zovrtu je strogo zabranjeno grickalicama, poput štapića, smokija, bombona i ostalog. A da bi onima koji žele da hrane divlje životinje omogućili i ovo iskustvo, iz zovrta su došli na ideju da otvore zoo kućicu u kojoj se prodaju poslastice kojima mogu da se hrane ptice i biljojedi. Ono što smo mi... E pripremili za posetioce jesu seckane šargarepe koje mogu da daju svim biljodima zološkog vrta od antilopa, bizona, bivola, alpaki do čak zeka i bodljikavih prasića dok imamo i mešavinu zranevlja za ptice, tako da od patke guzke koja se nalaze u jezerima do paunova koje smo također pred prvima i pustili da se slobodno kreću kroz Zološki vrt, emua, nojeva, zapravo svih ptica koje borevu u Zološkom vrtu mogu da ih posluže sa ovim poslasticama odnosno hranom prilagođenom za njih. Pored ZOO kućice nalazi se i fotokabina u kojoj možete napraviti fotografiju za uspomenu na posetu ZOO vrtu. Prosto smo želeli da svim posetijocima e, omogućimo da naprave jednu uspomenu iz ZOO vrta, tako da kada se slikaju u fotokabini mogu da izaberu od različitih vrsta životinja, tri pozadine sa kojima žele da se fotografišu i da na taj način ponesu uspomenu iz Ovoškog vrta. ZOO kućice Kućica i fotokabina za sada rade petkom, subotom i nedeljom, a u planu je da budu otvorene i ostalim danima. Osim poslastice za životinje za vrtu, u vrtu, uza u kućici mogu da se kupe i šolje i magneti sa posebnim dizajnom.